Kontrola optužnice protiv bivšeg šefa policije Veselina Veljovića i grupe odgođena je za 15. mart, jer pet advokata iz redova odbrane nije dobilo spise predmeta pa nisu mogli da se pripreme. Advokat Mihajlo Volkov, koji brani Veljovića, još jednom ponavlja da je njegovo zdravstveno stanje ozbiljno narušeno. Nama odgovara što prije da se održi ovo ročište. Ako se postupak ne obustavi, ja ću kao branilac, pored, iako je van svakog logičnog razloga, da tražim da se potvrdi, da idemo na sud, da se iznesu odbrane i da ti ljudi što prije se brane sa slobode. Advokat Zdravko Begović je ukazao da se u javnosti stvara fama da se glavni pretresi u velikom broju slučajeva odlažu zbog toga što advokati imaju neke skrivene namjere, i zatražio da im se blagovremeno omogući uvid u kompletne spise predmeta. Ovako na kraju ispada da mi tražimo odlaganje glavnog pretresa i da smo mi odgovorni za to odlaganje, a suštinski sa tim nemamo nikakve veze. Posebno branioci čiji su okrivljeni u pritvoru nemaju interes nikakav da odlažu ovako ročište za potvrđivanje optužnice, i nama interes da što prije naši branjenici daju iskaze svoje na glavnom pretresu. I suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici i suspendovanoj sudiji Privrednog suda Milici Vlahović-Milosavljević u Višem sudu odloženo je za 27. februar, kako bi Vlahović-Milosavljević sa advokatom spremila djelotvornu odbranu. Sud je našao da je takav predlog opravdan i odložio je današnji glavni pretres. Dakle, suštinski nije se puno izgubilo, to je desetak dana. Vlahović-Milosavljević je kazala da je spremna za iznošenje odbrane, ali da zbog određenih preciznosti traži odlaganje, kao i da je njen advokat Nikola Martinović, koji je bio spriječen da dođe, od početka upućen u slučaj, pa je htjela njegovo prisustvo. Istovremeno, sutkinja Nadara Brenović odlučila je da odbije predlog odbrane sa prošlog ročišta, da se iz spisa dokaza izuzme izvještaj AMB-a o digitalnoj forenzici Medeničinog mobilnog telefona. Begović smatra da je to vještačenje koje je obavljeno u AMB-u nezakonito, te da je dokaz kontaminiran. Sama činjenica što je neko neovlašćeno zloupotrijebio taj aparat telefonski i brisao odrezne aplikacije dovodi u sumnju validnost takvog jednog dokaza, ali o tom potom imat ćemo mogućnost da na sljedećem pretresu obrazložimo i predložimo izjašnjenje suda na takav stav. Milica Vlahović-Milosavljević tereti se da je kao sudija Privrednog suda krajem 2018. i početkom 2019. godine pod pritiskom bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice zloupotrijebila službeni položaj.